Dragan Donević, selektor streljačke reprezentacije Srbije, i Ivan Manojlović, selektor mlađih kategorija Streljačkog saveza Srbije, uručili su najmoderniju elektronsku metu streljačkoj družini oko Sokolovo iz Kosjerića. Ovaj dar je usledio kao posledica izuzetno dobrih rezultata, kakvima se retki klubovi mogu pohvaliti za samo 6 godina postojanja. 2014. kad smo počeli, odmah smo naredne godine osvojili kadetsko prvenstvo Srbije i prvenstvo za mlađe juniore. Osvojili smo 2017. treće mesto na državnom prvenstvu ekipa devojčica u Pionirki. Zatim 2018. su postigli najbolji rezultat, osvojili su i muško i ženska ekipa dečaka i devojčica u školskom sportu prvo mesto na državnom prvenstvu Republike Srbije. Posle toga kreću uspesi na, već Đorđe dobija poziv od selektora reprezentacije kao najmlađi član reprezentacije, ide na kvalifikacije za Evropsku ligu mladih, gde od 2017. 3 godine za redom učestvuje u ekipi i osvajaju medalje od srebrene u Osijeku u 17. 18. u Finskoj bila srebrena, a 2019. u Mađarskoj ponovo srebrna. Pored medalja, reprezentacija u čijem sastavu je i član Kosjerskog streljačkog društva Đorđe Savić, zaslužila je i nekoliko elektronskih meta, pa su u Streljačkom savezu Srbije s pravom odlučili da jedna od tih meta završi u Kosjeriću. Istina, to je samo jedan od pokazatelja da se u ovom savezu velika pažnja posvećuje manjim sredinama, jer se u njima često kriju pravi talenti. Streljački savez pomno prati aktivnosti svih klubova na prostoru Republike Srbije i posebno obraćamo pažnju na manje sredine, jer veliki streljački centri kao što su Beograd, Niš, Kragujevac, Novi Sad, samim tim imaju i malo bolje uslove. Gledamo i naš cilj je da u manjim sredinama pospešimo rad sa mladim strelcima, jer je to budućnost svakako našeg sporta. Mi smo u poslednje 3 godine na finalima Lige Evrope mladih osvojili jedan određen broj meta elektronskih i po odluci Upravnog odbora Streljačkog saveza dodeljujemo te mete manjim klubovima kao podstrek za uspešan rad sa mladim kategorijama. Tako smo evo i sada ovde u Kosjeriću odlučili da jednu elektronsku metu dodelimo na poklon kao podstrek klubu oko Sokolovo. Na osnovu njihovih dosadašnjih rezultata, oni imaju Đorđa Savića koji je već sad možemo reći dugogodišnji reprezentativac i samim tim i učesnik poslednja ta 3 takmičenja Evropske lige gde su mete i osvojene. Zato je elektronska meta zasluženo došla u oko Sokolovo, a rezultati pristižu zahvaljujući angažovanju članova i rukovodstva kluba, ali i podršci škole koja je ustupila prostor za streljanu, te pomoći privrednika i lokalne samouprave koja, po svemu sudeći, neće izostati ni u buduće. Lokalna samouprava podržava sve sportske klubove, tako podržava i ovaj sportski klub oko Sokolovo. Mi smo tu za njih, tu smo za decu i potrudit ćemo se da damo svoj maksimum, da se maksimalan iznos sredstava opredeli koliko budžet, naravno, i sredstva dozvoljavaju, da se opredeli za sportske klubove. Smatramo da je najbolje deca da se bave nekim sportom, da se sklone sa ulice, ne da budu na ulici, nego da budu u halama i na terenima. Naravno, kao što možete vidjeti, oni su na raznim takmičenjima ostvarili zaslužne i zavidne medalje koje su opravdali svojim radom i trudom i nadam se na tome neće stati, da će i dalje osvajati te medalje i da ćemo i dalje imati dobre rezultate čime će oni prezentovati i našu opštinu Kosjerić i naše građane. Po svemu sudeći, tako će i biti, jer će od Streljačkog saveza Srbije stići još 3 savremene puške koje će upola cene biti plaćene, pa se u ovoj neobičnoj družini sa pravom nadaju još boljim rezultatima.